Tuberkuloza, difterija, tetanus, dečija paraliza, veliki kašalj, male boginje, rubela, zauške, hepatitis B, oboljenja izazvana hemofilusom influence tip B i oboljenja izazvana streptokokom pneumonije, to je 11 zaraznih bolesti protiv kojih se u Srbiji sprovodi obavezna aktivna imunizacija. Počinje po rođenju i traje do 14. godine. Prema zakonskoj regulativi kazne za odbijanje vakcinacije iznose od 50.000 dinara, a u staropazovačkoj sredini broj takvih slučajeva je zanemarljivo mali. Roditelji poštuju preporuke lekara. Mi smo slušali našeg izabranog lekara i sva deca, oba dvoje su vakcinisana. Sve u redu su vakcinisane, imamo i treću bebu, sad treba da primim MMR, do sada je sve primio. Sve podržavam i ja sam vakcinisana od početka, od kad sam se rodila, tako da mislim da je to normalno. Pandemija koronavirusa dovela je do povećanog interesovanja za vakcinacijom protiv sezonskog gripa, iako lekari još ne znaju kako bi osoba reagovala da se istovremeno razboli od ova dva virusa. S druge strane, bilo je u svetu nekoliko slučajeva istovremenog COVID-a i varičele sa težim oblicima, ali pojedinačno ove bolesti kod dece ne izazivaju teže oboljenje. Protiv malih boginja ili timorbila postoji vakcina koja se nalazi unutar MMR vakcine. Male boginje su prilično teška bolest, dok varičela generalno kod male dece nije za sada jako teška bolest i još uvijek ne spada pod zakonom obaveznu vakcinu, mada se radi na tome da i ona postane zakonom obavezna, pošto u nekim europskim zemljama već jeste zakonom obavezna. Ako dete ne dobije varičelu od drugog deteta, a igralo se, bilo je baš u bliskom kontaktu, jer se i varičela se prenosi kapličnim putem, to jest putem disanja, kašljanja, kijanja, veća je šansa da to dete koje nije imalo varičelu, da je u stvari ranije tokom uzrasta imalo varičelu, samo je bila kao atipična forma, to je ospa se pojavila jedna, dve, to roditelji obično ne primete. Postoji dosta takvih oblika varičele. Testom na antitela protiv ovčijih boginja najjednostavnije se može utvrditi da li je neko ko nije siguran imao ovu bolest ili ne.